Sunca, vrh piramide Mjeseca, vrh piramide Zmaja, udaljenost 2180 metara, 280, 280. Ne pravi majka priroda brda sa četiri trouglaste strane, perfektno orijentisane i još da ih stavi u odnos jednakostraničnog trougla. To je plod inteligentnog dizajna. A onda, ova zelena linija, sunce, mjesec, zmaj. Crvena linija, vrh piramide ljubavi, vrh hrama majke zemlje, ulaz u tunele i rijeka Fonica i još jedan trougao. Trougao u trouglu, sveta geometrija. Ova dole ilustracija prikazuje ova linija, vrh hrama majke zemlje, vrh piramide ljubavi, vrh piramide sunca, vrh jednog neimenovanog objekta, ulaz u tunele ravne, laserski ravna linija, kako su ih raspoređivali.